Unapredite svoj posao uz mentore. Moto je javnog poziva pod nazivom Uspostavljanje i promocija usluge mentoringa za mikro, mala, srednja preduzeća i preduzetnike koji se uz podršku nadležnog ministarstva i Japanske agencije za međunarodnu saradnju realizuje preko Razvojne agencije Srbije i 16 regionalnih agencija. Kako je na promociji u Regionalnoj agenciji za razvoj istočne Srbije. U Zaječaru istaknuto, javnim pozivom su ovog puta obuhvaćeni prerađivački sektori u oblastima metala, drva, plastike i hrane. Mentoring je kontinuirana nefinansijska podrška malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima, zadrugama i svim onima koji se negde bave biznisom. A ideja cele priče je u Srbiji stara već više od 10 godina, naime, Japanska organizacija za međunarodnu saradnju u saradnji sa Ministarstvom privrede i Razvojnom agencijom Srbije, a samim tim i sa regionalnim razvojnim agencijama, na teritoriji Srbije sprovodi ovu aktivnost sa ciljem podizanja uspešnosti preduzeća koja kod nas posluju. Ne radi se o novcu, radi se o savjetodavnoj usluzi koja je kontinuirana i traje od 25 do 50 sati prema svakom klijentu koji se javi na konkurs i dobije ovu uslugu. RARIS ima dugogodišnje iskustvo u oblasti mentoringa. RARIS radi na mentoringu od samog starta, znači od 2010-2011. godine, tako da imamo već preko 100 firmi, ja mislim, u regionu koje su bile u programu mentoringa, neke manje, neke više uspešno. Ono što je jako bitno da se shvati jeste da mentoring ne može da da ukoliko nema feedback, odnosno saradnju sa preduzetnikom, u smislu da mentor može onoliko da pomogne koliko je preduzetnik spreman da prihvati tu pomoć. Javni poziv za usluge mentoringa otvoren je do 19. aprila, a zainteresovana preduzeća i preduzetnici iz Timočke krajine se mogu detaljnije informisati i prijaviti na internet stranici Regionalne agencije za razvoj istočne Srbije.